Dobar dan i dobrodošli u Melodiju, svet muzike u kojem uživaju i deca i odrasli. Slušanje, kretanje, pevanje, stvaranje, doživljavanje, izražavanje, čitanje i sviranje muzike u melodijumu se odvija radi osnaživanja celokupnog psihofizičkog razvoja deteta ili bogaćenja umetničkih afiniteta odrasle osobe. Progresija usvajanja muzičkih elemenata, obrazaca i koncepata se razvija kroz različite programe za svaki uzrast, postepeno produbljujući razumevanje jezika muzike. Hajde da zavirimo u svaki program. Melodijum 1 je kreiran za decu od 1 do 3 godine, iako nam se neretko pridruže i bebe od samo 7-8 meseci. Učenje se postiže na lak i zabavan način, kroz pevanje, sviranje, pokret, igru, slušanje muzike i kreativnu interakciju dece, roditelja i nastavnika. Često nas pitaju šta to bebe mogu da nauče igrajući se kroz muziku. Igra jeste učenje, a muzika je jedna od prvih sredstava za učenje koja su bliska deci i na koju reaguju čak i još nerođene bebe. Da muzika podstiče razvoj kognitivnih sposobnosti, kreativnost, verbalni, socijalni, kinetički i emotivni razvoj nije puka fraza, već naučno dokazana činjenica koja je tek nedavno otkrivena. Vrlo je važno upoznati decu sa muzikom kroz zabavnu i opuštenu atmosferu, kao što je u programu Melodijum 1. Na našim druženjima se neguje celokupni razvoj deteta kroz zabavne, lake, ali i strukturirane muzičke aktivnosti. Časovi muzike mogu biti prvo iskustvo deteta sa odraslom osobom koja je van porodičnih odnosa i roditelj može bliže upoznati sopstveno dete prateći socijalni razvoj u prirodnim, ali podsticajnim uslovima. Na času, zajedno sa decom, učestvuju i roditelji, čiji angažman je vrlo bitan za stvaranje prijatne, podsticajne atmosfere. U pozitivnom muzičkom okruženju koje stvaramo na časovima, jača se emotivna veza roditelja sa detetom koja se nastavlja i kod kuće. Svi programi za predškolsku decu su dvogodišnji, a obrađuju osnovne muzičke elemente kroz raznovrsne žanrove, muzičke periode i pristupe predviđene za specifičan uzrast deteta. U programu Melodijum 2 muzički se izgrađuju deca od 3 do 5 godina. Osnove tempa, dinamike, visine, intenziteta, boje tona, karaktera i emocija u muzici nadograđuju se svake godine na različit način, ali uvek uz muzički doživljaj, stvaralaštvo i aktivno učestvovanje dece. Istraživanja pokazuju da su dečije uši veoma senzibilne na muzički trening između 3. i 6. godine. U našoj emotivno udobnoj okolini deca imaju slobodu da zavole i cene muziku, utemelje i razvijaju muzičke veštine koje će trajati ceo život. Uključivši sva dečija čula, muzičke aktivnosti obuhvaćene ovim programom grade neophodnu osnovu za kreativno razmišljanje, podstiču timski rad i samostalnost deteta u muzičkom izražavanju. Ajde, probaj još jednom sada, tako brzo. Aha, Teodora se dosetila kao što smo na metalofonu svirali ovako, pa da smo malo ovako brzo.
Najstariji predškolci, grupa Melodium 3, osim ovih aktivnosti, dramatizuju muzičke igre, muzički improvizuju i analiziraju muziku, koristeći verbalni, vokalni, instrumentalni, telesni i likovni izraz. Tokom svake školske godine deca pevaju pesme različitih karaktera iz raznih krajeva sveta, čime jačamo i širimo multinacionalno razumevanje, upoznajemo decu sa sopstvenom i kulturom drugih naroda i naravno razvijamo muzičku memoriju, sluh i vokalni aparat. Slušanje muzike iz raznih krajeva sveta, različitih stilova, žanrova i muzičkih razdoblja je uvek propraćeno saznajnom komponentom. Kreativnim pokretom i plesom deca iskazuju svoje ideje i fantazije i slobodno koriste telo pronalazeći sopstveni izraz. Kroz sviranje ritmičkih instrumenata deca razvijaju ritmičke sposobnosti i koordinaciju pokreta. Slušala ovu muziku? Osjećala sam se toplo. Toplo, bravo. I šta si rekla kao da šta radi drveće? Kao da vrište od tamo. Bila tiša, naše ruke su bile sve dole. Kada je muzika bila glasna, sve su ruke višne i višlje, a kad je bila onako glasna i kao da neko igra, onda smo plesali sa rukama. Malo jače. Malo jača vatra bila i malo prvo tiha pa jača. Pa onda goja. Upoznavanje i korišćenje emocija i karaktera muzike bogati unutrašnji svet deteta i izgrađuje izražavanje muzičke estetike koja se započinje upravo u ovom ranom uzrastu dece. U programu rada Melodijuma 3 decu individualno upoznajemo sa klavirom, pravilnim stavom tela i postavkom šake i prstiju. Kroz lake i zabavne zadatke deca usvajaju prve instrumentalne korake i iskustvo učenja sviranja. Muzičko obrazovanje dece u ovom uzrastu je važno, jer im je tada potrebno da se izraze na individualan način. Želja nam je da kroz naša druženja učenici uživaju u samom procesu rada, a ne opterećeni od ciljeva. Rezultati rada se postižu na samom času. To je svaka interakcija između deteta i nastavnika, dece u grupi, nastavnika i roditelja. Vaspitno-obrazovni proces čije beneficije su izražene na dugoročnom planu, jačim samopouzdanjem, kreativnošću deteta, osnaženim kritičkim mišljenjem i izražavanjem.